Dobrodošli na Happy Sketch Street Volleyball 2016. Na turniru učestvuje preko 400 igračica, 70 ekipa. Na turniru su nastupile ekipe iz Sarajeva, Viteza, Kaknja, Istočnog Sarajeva, Romanije, puno više ekipa nego prošle godine. Svake godine u godinu ovaj turnir raste, tako da se nadamo i naredne godine da ćemo imati još veći broj učesnika i gledalaca. Moje ime je Bukvić Armin i trener sam odbojkaškom klubu Ort. Ekipica koju mi vodimo danas je Ort Principese. One su odbranile titulu na drugu godinu za redom. Trener Amir i ja smo vrlo sretni i ponosni zbog njih. Evo sada ćemo vam kratko predstaviti ekipu. Prvi član je... Ja sam Dalija Zilđo. Amina Krnić. Sana Hondo. Neira Joldić. U principu, jako divan turnir. Djevojčice su osvojile turnir bez ikakvih problema i ove godine su divno odigrale. Ja bi im samo malo dao, evo recimo Neira je kapiten, pa ćemo Neiri dati riječ da nam ona kaže svoje utiske sa ovog turnira. Ovo nam je već druga godina za redom da osvajamo prvo mjesto. Naravno, to je zahvaljujući našim trenerima koji nas uče tome i trude se da bi mi postali dobri odbojkaši i naravno nastavili da se bavimo odbojkom u našem životu. Protivnici ove godine nisu bili toliko teški, mada mi smo se trudili i sve je to dobro ispalo na kraju. Ko je najbolji? Ort Principese! Nama je izuzetno drago što su na turniru uz nas bile ekipe Viteza, Slavije, Romanije i mnogo ekipa koje dolaze van Sarajeva i Kaknja, naravno, evo, koji su igrali s nama finale. Svima im se na tom zahvaljujemo i sljedeće godine, ako Bog da, očekujemo još puno više. Ja sam Neira Šahagić, dolazimo iz Kaknja, inače sam trener u našoj školi sporta koju zajedno vodim sa trenerom Arnesom Šabetom. Doveli smo djevojčice da učestvuju na Street Volleyball turniru i prvi put nam je ove godine. Imali smo tri ekipe od koje je jedna prošla u finale i prezadovoljni smo tim uspjehom. Namjeravamo i narednih godina prijavljivati se na iste turnire, a Šokša više je organizovati isto u našem gradu jer imamo mogućnost, imamo djevojčica koje bi učestvovala, također pozvali su i gradove u okolini Kaknja. A sada nek vam se predstavi naše djevojčice koje su osvojile drugo mjesto na Street Volleyball. Ja sam Sara Alebegović i bilo mi je super. Ja sam Selma Trako i bilo mi je danas lijepo. Ja sam Nira Salomović i bilo mi je super i dolazimo sljedeće godine. Ja sam Ajna Ćovo, bilo mi je super i nadam se da ćemo opet vam dolaziti. Naša škola sporta Kaknja! Ivo i Barbara, dolazimo iz Viteza, kluba se ovo kao Vitez. Ekstra nam je bilo. Trenutno smo prve po svim ligama, osim danas drugo mjesto se osvojili. To je to. Bila mi ekstra. Samo da dobijem nagrade. Eto, to je to. Dolazimo iz odbojkaškog kluba Slavija, prijavili smo se kao dvije ekipe, međutim jedna je dobila finalni turnir. Ovaj turnir je za nas imao veći značaj, došli smo da se zabavimo i ostvarili smo svoj cilj da osvojimo prvo mjesto. Ja vas pozdravim ispred ekipe Happy Ort koji su osvojili ovaj turnir u kategoriji 0-1, 0-2. Evo, neće se redno da predstavim. Ja sam Azra Osmanović. Ja sam Lukša Larisa. Leila Mirašića. Sobojena.
Mi smo pobjednici ovog turnira, a prvenstveno bih željela da se zahvalimo i marketinškoj agenciji B40, koja je glavni organizator ovog događaja, zajedno sa našom školom odbojke Ort. Mi već 5 nekih godina treniramo, a evo, ovo je već drugi turnir ovog tipa. Mi smo osvojili 2 kategorije, potrućemo se da ponovim to i naredne godine. Ja sam zadovoljna za sve ovo što su organizovali, bilo nam je super. Ja sam isto jako zadovoljna. Pa super što sam se zabavila. Ja sam željna zahvaliti svima koji su došli i podržali ovaj turnir. Nadam se da ćemo se družiti sljedeće godine. Najveći izazov na ovom turniru nam je bila ekipa Vitez protiv koje smo igrali u finalu. Ali na drago mi je što smo pobjedili i osvojili ovaj turnir. Upravo je završen Happy Sketch Street Volleyball 2016. Proglašeni su najbolje ekipe. Odigrano je preko 100 mečeva u protekla 3 dana i pored ovih težih vremenskih uslova uspjeli smo sve završiti na vrijeme.